Doktor Branimir Nestorović svojevremeno je objasnio o veoma raširenoj boljci savremenog društva od koje pate mnogi Srbi, a to je visok pritisak. Malo je stanja oko koje vlada toliko interesovanja nego oko krvnog pritiska. Naravno i oko holesterola. 1000 puta ste pročitali da je to tihi ubica, ali postoje dva problema kada je to u pitanju. Prvi je normalna vrednost krvnog pritiska, pa samim tim i definisanje povišenog pritiska. Drugi je uzrok nastanka, a bez čega nema efikasnog lečenja, navodi doktor i dodaje. Normalnim krvnim pritiskom smatra se 80 sa 120, sve preko toga je hipertenzija, 130 sa 90 stadijum prvi, a preko 140 sa 90 je već drugi stadijum. Krvni pritisak je pre svega tipičan poremećaj pogrešnog načina života i verovanje da se može normalizovati pilulama je potpuno nerealno. Uvek se moramo vratiti osnovnim uzrocima svih bolesti, a to su stres, nedovoljna fizička aktivnost i pogrešan način ishrane. Poznata je veza između temperamenta i vrednosti krvnog pritiska, posredovana lučenjem hormona bubrega. Mlad čovek koji uroni šaku oko minut u led ima krvni pritisak od oko 235 sa 135. Poznata je studija u kojoj je pokazano da ljudi koji rade pod visokim pritiskom, na primjer moraju da obave posao do nekog određenog roka, imaju do 6 puta češći infarkt miokarda. Napadi besa ili neprijateljstva povećavaju rizik od kardiovaskularnog oboljenja. Meditacija dovodi do izuzetnog smanjivanja vrednosti krvnog pritiska, ali takođe i molitva i slušanje prijatne muzike. Ali medicina i dalje nema odgovor na pitanje šta je uzrok povišenog krvnog pritiska. Kako god da je, pomoć se poziva upravo genetika. Identifikovan je veliki broj gena koji predisponiraju upravo hipertenziju. U studiju u kojoj je učestvovalo čak 200.000 osoba iz Evrope i 75.000 van nje, identifikovano je 16 gena, ali kolektivni uticaj svih ovih gena je bio skroman. Onda se pojavljuje i stari opasni igrač na sceni, šećer i naravno plastika. Iako se široko preporučuje smanjenje unosa soli u ishranu, nema mnogo dokaza da ovo ima efekta na vrednosti krvnog pritiska. Japanci koji jedu velike količine soli imaju veoma nizak pritisak. Šta više, postoje dokazi da smanjenjem unosa soli može dovesti do nastanka insulinske rezistencije. Jedna nova studija pokazala je da bisfenol A iz plastike prelazi u hranu i vodi i dovodi do hipertenzije i do oštećenja srca. Ovo se uklapa sa nekim ranijim saznanjima da hronično izlaganje estrogenima, antibebi pilule ili hormonska terapija menopauze dovodi do stvaranja superoksida kiseonika koji izaziva zapaljenje tkiva, a ovo dovodi do reakcije stresa sa povišenjem upravo krvnog pritiska. Čest uzrok hipertenzije kod žena je poremećena funkcija štitne žlezde. Unošenje prevelike količine šećera ima dvostruke negativne efekte. Hipertenzija se ne može regulisati samo tabletama. Morate smanjiti unos šećera. Moje mišljenje je da so možete koristiti po sopstvenom ukusu, povećati fizičku aktivnost i indeks sreće u svom životu. Izbegavajte maksimalno plastiku, posebno trudnice, jer postoji dokazi da BPA izaziva hipertenziju kod dece u kasnijem životu, ukoliko su izložene u utrobi majke. Žene moraju uzimati blokatore estrogena. Najbolje prirodne je naš sladić, koji je izvanredan lek za brojne zdravstvene probleme, a odličan je takođe antagonist estrogena, zaključuje doktor.